počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas vrhovnog komandanta NATO snaga za Evropu i komandanta Evropske komande američkih snaga generala Toda Waltersa i tom prilikom izrazio zadovoljstvo dobrom saradnjom sa NATO koja se razvija uz poštovanje vojne neutralnosti Srbije. Vučić je istakao da su međunarodne mirovne snage na Kosovu i Metohiji pod vođstvom NATO garant bezbednosti srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, zbog čega je zatražio da načelnik Generalštaba Vojske Srbije u svakom trenutku može da stupi u kontakt sa komandantom KFOR-a. Vrhovni komandant NATO snaga za Evropu, Todd Walters, u razgovoru sa predsjednikom Srbije potvrdio je da će KFOR i dalje odgovorno ispunjavati svoje obaveze na Kosovu i Metohiji. Podržao je napore koje Srbija ulaže u očuvanje stabilnosti i širenje saradnje u regionu. Srbija sprovodi veoma značajne reforme, a posebno su značajne one u oblasti digitalizacije i ako reforme budu do kraja implementirane, neće biti teško da se privredni rast zemlje duplira u narednih 10 ili 15 godina. Izjavio je danas Stanjugu, direktor Svetske banke za financije, konkurentnost i inovacije Alfonso Garcia Mora. Mora je posle sastanka sa premijerkom Anom Brnabić rekao da će privredni rast Srbije u 2019. biti prema proceni Svetske banke oko 3,5%, a u narednim godinama oko 4%. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, profesor dr. Zorana Mihajlović, zajedno sa državnim sekretarom, pomoćnicima i savjetnicima u ministarstvu, boravi od danas do nedelje 21. jula na istočnom kraku koridora 10. Tokom boravka na istočnom kraku koridora 10, Mihajlovićeva će sa saradnicima biti svakodnevno prisutna na gradilištu na posljednjoj deonici u izgradnji Bancarevo-Crvena reka i imati sastanke u kampu u Beloj Palanci sa izvođačima radova i ostalim učesnicima u projektu, saopštilo je ministarstvo. Na Svetskom samitu mladih liderki u Čikagu, koji počinje 20. jula i traje nedelju dana u organizaciji Univerziteta Illinois, učestvovaće i mlada staropazovčanka Ljubica Ognjenović, koja već u petak putuje u Ameriku sa svojom mentorkom Srnom Subanović, nastavnicom biologije. 15-godišnjakinja iz Stare Pazove bit će jedini predstavnik Srbije i Balkana na samitu mladih svetskih liderki, na kome će učestvovati 25 devojaka iz cijelog sveta. Nakon što je stigao poziv u osnovnu školu Simeona Ranicki, koju je Ljubica pohađala, uz prijavu je morala da napiše i 5 eseja o društvu, položaju žena, o tome što je po njoj najveći svetski problem i kako bi ga ona rešila, a zahvaljujući tim esejima bila je izabrana. Pred njima su svakodnevni nastupi i diskusije. Lokalna samouprava je finansijski pomogla odlazak ove mlade i vredne devojke u Ameriku, gde ona sa svojom mentorkom odlazi po prvi put i kaže da je zbog toga veoma srećna, ali i uzbuđena. Danas počinje Staropazovačko kulturno leto 2019. u organizaciji opštine Stara Pazova. Pored bogatog kulturno-umetničkog programa i niza muzičkih koncerata različitih žanrova za sugrađane, koje lokalna samouprava najavljuje povodom dolazećeg dana opštine, i to od 31. jula do 2. avgusta, uskoro će u više mjesta Staropazovačke opštine biti održano nekoliko koncerata narodne muzike. U četvrtak u većini mesta pretežno sunčano, uveče i tokom noći, na severu uz povećanje oblačnosti, ponegde je moguća kiša ili kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Jutarnja temperatura oko 16, a najviša dnevna do 28 stepeni. Vi ste pratili vesti i vama hvala na pažnji.